vrhunski kanali koje svi traže su na Total TV-u. Najgledanije lige na svijetu. Najgledanije serije u regionu. Najnoviji crtani filmovi. Premijere hit filmova. Najgledanije vijesti iz regiona. Plus 45 Pink kanala. Prvih 6 mjeseci po pola pretplate i besplatna instalacija i servisiranje. A za postojeće korisnike, najbolji paketi. Promotivno uz novi ugovor i besplatno servisiranje. Total TV.